Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković. Francuski premijer Bernard Cazneve izjavio je danas da je napad muškarca, čiji identitet nije saopšten kod muzeja Louvre u Parizu, imao odlike terorističkog napada. Muškarac koji je navodno pokušao da uđe u Louvre, jutros je nožem napao vojnike uzvikujući Allahu Akbar, pre nego što ga je teško ranio jedan od vojnika. Muškarac je zaleteo na grupu policajaca i vojnike. Vojnik je ispalio 5 metaka i ranio napadača u stomak. Načelnik parijske policije Michel Cado rekao je da je jedan od vojnika lakše povređen prilikom napada mačetom. Policija je utvrdila da u torbi koju je napadač nosio nije bilo eksploziva. U Louvru je u trenutku napada bilo oko 250 posetilaca, a istraga u vezi sa napadom je u toku. Premijer Srbije Aleksandar Vučić istakao je danas da je Crna Gora za Srbiju partner i prijatelj. Izrazio posebno zadovoljstvo što je novi crnogorski premijer Duško Marković izabrao Srbiju za prvu posetu inostranstvu. To mnogo znači Srbiji, izuzetno poštujemo tu odluku, naglasio je Vučić na početku sastanka delegacija dve zemlje. Crna Gora je za Srbiju partner i prijatelj, ali postoji prostora da se saradnja dalje unapredi, rekao je Vučić. S tim u vezi je kazao da je moguće uvećati trgovinsku razmenu, saradnju u oblasti infrastrukturnih radova, to jest povezivanje zemalja. Također je naveo da postoji mogućnost saradnje i u privlačenju turista, pre svega iz Srbije za Crnu Goru, ali i obratno. Ministar za rad, zapošljavanje, socijalne i boračka pitanja Aleksandar Vulin zatražio od Evropske komisije da jasno kaže ko krši dogovore i dijalog u Briselu. Vulin se danas u Briselu sastao sa komesarom za proširenje i susedsku politiku Johannesom Hanom, kojem je preneo zabrinutost Srbije za sudbinu Srba na Kosovu i Metohiji i sudbinu dijaloga Beograda i Prištine. Vulin je tokom razgovora sa Hanom naglasio da je vlada Srbije veoma zabrinuta za sudbinu dijaloga Beograda i Prištine, ali na prvom mestu za sudbinu Srba na Kosovu i Metohiji, to je prema Vulinovim rečima, važnije od svakog dijaloga i dogovora. U jednoj od najstarijih autoškola u Staroj Pazovi, koja posluje skoro 3 decenije, tokom 2016. godine izdato je preko 200 uverenja o položenom vozačkom ispitu vozačima koji su stekli probnu vozačku dozvolu B kategorije. Teorijska i praktična obuka u trajanju od po 140 časova i polaganje teorijskog i praktičnog ispita najvažniji su koraci u proceduri polaganja vozačkog ispita. Uvođenje obavezne teorijske nastave je značajan korak u procesu obuke, ističu u autokući Semafor u Staroj Pazovi. Pravo polaganja vozačkog ispita lice stiče u 17. godini, a nakon dobijanja uverenja o položenom vozačkom ispitu, vozači dobijaju probne vozačke dozvole koje podrazumevaju određene ograničenja. Kako bi pristupili teorijskom i praktičnom delu obuke, kandidati treba da izdvoje 50.000 dinara. Za polaganje teorijskog i praktičnog dela ispita po 4.000 dinara, za vađenje lekarskog uverenja potrebno je 2.000 dinara. Samo polaganje ispita košta 5.500 dinara i taksa za dobijanje probne vozačke dozvole 1.500 dinara. Kako bi stekli vozačku dozvolu, budući vozači treba da izdvoje 67.000 dinara. Od ove školske godine u osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi uvedena je i nastava slovačkog jezika sa elementima nacionalne kulture. 30 učenika od 1. do 6. razreda, pored toga što uče da govore i pišu, ujedno uče običajima i kulturi Slovaka na ovim prostorima. Među učenicima je najviše dece iz mešovitih brakova, ali ima i srpskih porodica koje su odlučile da iskoriste priliku i omoguće detetu da nauči još jedan jezik. Na inicijativu ministarstva, deca su anketirana početkom ove školske godine, a nastava je počela u novembru. Profesor Aleksandar Ćirković predaje slovački jezik sa elementima nacionalne kulture. Učenju jezika sredine doprinosi razvoju tolerancije i međusobnom upoznavanju, a ovih dana se prijavljuju i novi učenici. Za ponedeljak 6. februara najavljena je humanitarna žurka za pomoć petogodišnjem Stojanu Radeki iz Stare Pazove. Za transplantaciju koštane srži u Nemačkoj Stojanovoj porodici potrebno je oko 300.000 evra. Na humanitarnoj žurci, kako je najavljeno u velikom PIN klubu u Staroj Pazovi, pojavit će se popularni izvođači kao što su Jovan Perišić, Sanja Maletić, Marko Bulat i mnogi drugi. Ulaz će biti slobodan, cena svih pića iznosit će 200 dinara, a na ulazu u klub bit će postavljena i kutija za donacije. U slučaju da neko ne može da prisustvuje ovom programu, a želi da pomogne, može da kupi ulaznice po ceni od 500 dinara u Staroj Pazovi na kiosku PIN, u Novoj Pazovi u Cvetnom ateljeu San i u Golubincima u kafeu Macchiato. Humanitarna žurka u Staroj Pazovi počinje u 20 časova.
U prvoj utakmici 14. kola Superlige, odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove u derbiju kola pobedile su Tentu Obrenovcu sa 3-0 u setovima. Bila je to 12. pobeda Jedinstva uz dva poraza i sa 37 bodova čvrsto drže vodeću poziciju na tabeli. U 14. kolu Superlige odbojkaši Jedinstva će sutra u Staroj Pazovi dočekati Spartak iz Ljiga. Utakmica će se igrati u hali u ulici Branka Radičevića i počinje u 19 časova. Odbojkašice Omladinca u 13. kolu Prve lige u nedelju će u Novim Banovcima dočekati ekipu Leskovac 98. Utakmica u hali osnovne škole Nikola Tesla počinje u 17 časova. Košarkaši Dunava i Stari Banovaca u 16. kolu Mozart Košarkaške lige Srbije igraće u nedelju u Zemunu protiv Mladosti Admiral. Dunav se pred ovu utakmicu nalazi na 5. mestu na tabeli sa 24 boda. Utakmica u Zemunu počinje u 13 časova. Sutra tokom dana oblačno, toplije i u većini mesta suvo. Minimalna temperatura 3 stepena, maksimalna dnevna 13 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program.